Investitor i biznismen iz Italije Franco Giro posjetio je opštinu Derventa u cilju ostvarivanja poslovne saradnje sa ovom opštinom, procjenjujući da Derventa ima odgovarajući položaj i potrebne uslove za realizaciju njegove poslovne ideje, odlučio je da u dogovoru sa predstavnicima ove opštine investira i pokrene odgovarajuće aktivnosti. Franco Giro Bosnu i Hercegovinu posjećuje već desetak godina, a ovoga puta je namjenski posjetio Derventu sa ciljem ostvarivanja poslovne saradnje sa ovim gradom i investiranja u određene projekte. Giro je vlasnik fabričke kompanije Edel Plastubi, koja se bavi proizvodnjom materijala za niskogradnju. Njegova firma se bavi izgradnjom, građevinarstvom i Derventa je područje koje je bilo njemu interesantno za takav vid oblasti u proizvodnji. Mislio je otvoriti ovdje neki manji pogon za proizvodnju i drago mi da vidi da se Derventa razvija i ova priredba danas ovdje u čast trećeg djeteta je jedan pokazatelj da smo i mi dio Evrope i da ima velikog napretka. Giro je Bosnu i Hercegovinu posjetio odmah nakon završetka ratnih dešavanja, kada su se još vidjele katastrofalne posljedice minulog rata, a Derventu kao opštinu koja je pretrpjela veliku štetu, a uprkos tome postigla veliki napredak i doživjela popriličnu obnovu, smatra za opštinu u koju vrijedi ulagati, a prije svega vođeni informacijom da je u Derventi postojala i trenutno se razvija metalna industrija. Nakon pregovora sa načelnikom Dervente Miloradom Simićem, postignuti su određeni dogovori o pokretanju novih aktivnosti na području ove opštine.